U svemu tome mu jednog dana kuca na vrata, otvara Imam Ahmed i vidi prosjaka u droncima. Kaže mu, onako naški, što bi mi rekli, gdje si mene našao? Vidiš kako za stanje. Kaže, ja sam Beqije ibn Mahled. Došao sam iz Endelusa čak, uglavnom pješke, da učim vjeru od tebe. A dok je on prošao nekoliko mjeseci ili godina koliko mu je trebalo iz Španije do Bagdada, to se stvari izdešavale. Nije znao šta će. On je došao da uči, da ide na ders. Došao i čuo da imamo pritvor i to kućno. Pa kaže, ja nisam prosjak, nego ne vidim drugog načina osim ovako, ja ću tebi dolaziti svaki dan, a ti men daj po jednu informaciju, po jedan hadis. Pa je dugi niz mjeseci ili čak godina, ne znam tačno koliko, čovjek istog dana pored policije prolazio koja ga je čuvala i kucao na vratima i svi ga vrijeđali i smijavali mu se što bihuziriš imama, čovjeka u kućnom pritvoru, gdje ideš od njih, prosi, što si bezobrazan i tako dalje. Što komšije misle o njemu? Pretvarao se da je prosjak sramotio sebe Allaha radi i učio od imama kad niko od njega učit nije mogao. Taj čovjek je napisao najveći musned koji nema ravnog. Zato čovjeka kažu kad se vrati u Endalus da ispuni Endalus hadisima. I mnoge druge stvari. To je jedini čovjek nakon što je Allah oslobodio i zamijenio i uzeo sebi tog halifu i imama uzdigao i kad su ga 1000 ljudi slušali, to je jedini čovjek zbog kojeg imam ders prekinuo, otkazao i pokupio svu tu svitu u posjetu njemu. Među 1000 ljudi imam pita gdje je Beqije da počne ders. Pa kad ima počinje. Jednog ga nije bilo gdje, kaže bolestan, kaže idemo mi njega obići. I zamisli kad 1000 ljudi dođu na vrata i to obiđu ti bolestan. Kaže, nakon toga nisu me, kaže, prestali častit, ugađat mi zbog te posjede, kaže on, zato što mi imam došao na vrata. Allah uzdižeš na ovom svijetu, ali zbog žrtve, braćo. Čovjek je ponizio sebe, Allaha radi, pa ga je Allah uzdigao i njegov spomen je ostao i ostaće. I koristi koje su učinio su nemjerljive našim dunjavuškim razonima. Samo Allah zna koliko će ga nagraditi, koliko je hajra uradio za svoju državu i za svoju pokrajinu, plus gdje god se našao usput. I njegova znanja se dan danas prenosi i širi. Mi nismo u stanju da zagođemo. Mi hoćemo jakog imana da budemo, da nas fitne ne pokose, a fitne kako sudnji dan približava sve su jače i jače. A ne možemo klip da pregledamo kod kući. Mi nismo u stanju svesku za ders da imamo. Evo vidite koliko vas je donijelo sveske. Ebu Hurere kaže, nikome ne zavidim ko što zavidim Abdullahu ibn Amru ibn Asu. Jer mislim da niko od mene više nije prenio hadisa osim on, zato što je on pisao, a ja nisam znao da piše. Mi hoćemo u džennet, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Allahova roba skupa, Allahova roba je skupa, Allahova roba je džennet. Ako na dunjaluku možete jeftinim parama kupi skupe stvari, onda se spravo nadajemo džennetu. Ako bezvredni dunjaluk kod Allaha totalno bezvrijedan, a za nas nešto vrijednije odnosno na ono drugo, moraš protuvrijednost u veliku uložiti da bi dobio. Kako misliš vječni džennet dobiti bez žrtve, bez ubjeđenja, bez poniznosti radi Allaha, bez ustrajnosti, bez žrtvovanja svega što na tom putu treba. A nećeš se žrtvovati ako ovdje jako nije. I zato učit o Allahu i o poslaniku, i o učenjacima, i o pobožnjacima, i o velikanima, kako bi se insan motivisao i ugledao na nje.